Sjedinjene Američke Države su prestale da veruju da Kijev može pobediti. Do sada su spremne da Ukrajini daju novac samo u vidu kredita ili zamrznute ruske imovine, napisao je na Telegramu predsjednik Dume Vjačeslav Volodin. Komentarišeći to što su Sjedinjene Američke Države odlučile da konfiskuju rusku imovinu. Ipak, ovaj korak, kako je objasnio, govori još dve stvari. Prvo, Vašington se odlučio za otvoreno protipravnu odluku i izvršio je krađu. To će sigurno potkopati povjerenje drugih država, preduzeća i privatnih investitora u Sjedinjene Države. Uništit će princip neprikosnovenosti svojine na kojem počiva čitav globalni finansijski sistem. To će naneti nepopravljivu štetu međunarodnom pravu i stvoriti presedan, tako će bilo koja država imati pravo da postupi na sličan način. Naša zemlja sada ima sve osnove da usvoji simetrične mere prema imovini iz inostranstva, zaključuje Volodin. Drugo, od 280 milijardi dolara Ruske federacije blokiranih širom sveta, samo 5 do 6 milijardi dolara nalazi se u Sjedinjenim Državama. Najveći deo imovine, 210 milijardi evra, zamrznuto je u Evropskoj uniji. Vašington je usvojio zakon o konfiskuaciji ruske imovine kako bi isprovocirao Evropsku uniju da preduzme sličan korak, koji bi bio poguban za evropsku ekonomiju, objasnio je predsjednik Dume, prenosi portal informer.rs.